U sportsko-rekreativnom centru Jedinstva u Novom Bečeju, Sportski savez Novobečejske opštine i ove godine uz podršku lokalne samouprave i turističke organizacije upriličio tradicionalni izbor za najuspešnije sportiste opštine u protekloj godini. U sklopu svečanosti najpre su dodeljena priznanja najuspešnijim perspektivnim sportistima, čije vreme tek dolazi, nakon čega je usledila dodela pehara po kategorijama. Za najuspešniju pionirku proglašena je Nevena Molnar iz Bočara, članica karate kluba Mladost iz Novog Miloševa. Najuspešniji pionir u 2022. godini je Pavle Marjanski, košarkaš Jedinstva iz Novog Bečeja. U kategoriji kadeta izdvojio se Stefan Kimpanov, član Bečejskog kluba borilačkih sportova Jedinstvo. Titulu najbolje mlađe juniorke zavrednela je Anja Vučković, članica tekvondo kluba Jedinstvo, dok je za najuspešniju juniorku bez premca proglašena Milijana Medić, takmičarka sportskog udruženja 2. oktobar iz Kumana. Za najbolju stariju juniorku izabrana je Nevena Filipov, članica karate kluba Mladost iz Novog Miloševa, dok je u kategoriji mlađih seniorki pehar zavrednela Emilija Tadić, takmičarka kluba borilačkih sportova Jedinstvo. Za najbolju sportiskinju opštine Novi Bečej u 2022. godini izabrana je aktuelna prvakinja Vojvodine i Srbije i srebrna na evropskom prvenstvu Enita Behramaj, takmičarka kluba borilačkih sportova Jedinstvo. U kategoriji seniora dodeljene su 3 pehara. Na trećem mestu ove godine našao se Vladan Arsenov, fudbaler Vojvodine iz Novog Miloševa, na drugom Strahinja Ristić, rukometaš Jedinstva iz Novog Bečeja, dok je bez ikakve dvojbe za najuspešnijeg sportistu Novobečejske opštine u protekloj godini izabran Vladimir Brežančić, karatista Mladosti iz Novog Miloševa, srebrni na mediteranskim igrama. Moram da kažem da mi je drago što sam svojim rezultatima opravdao očekivanja kako karate kluba, svog trenera Jovice Vukilje, tako i ljudi koji su me pratili cijelu sezonu. Svi ovi rezultati su doveli do toga da sam bio proglašen za najboljeg sportistu opštine, ali i Vojvodine u sportu karate. Zahvalio bih se opštini na ovom priznanju, svoje lično ime, ali i u ime takmičara karate kluba Mladost. I mislim da je ovo razlog više da opština nastavi da podržava karate klub Mladost, ali ja skrenem pažnju da bi trebalo više ulagati u karate klub, jer ovdje nastaju nacionalni reprezentativci koji kojima je potrebno vratiti na mesto gdje treba. Ključ je disciplina, verovatno disciplina koja nam je nametno trener koji nas je naučio, i to je to. Kada sad pogledaš ovako ove rezultate na jedno mesto, koliko si ti zadovoljan ove godine? Pa mogu reći da sam ispunio svoj cilj uzevši medalju na mediteranskim igrama. Ostaje žal za medaljom na evropskom prvenstvu. Sljedeće sezone me od januara me očekuju mnogobrojna takmičenja, počeo od Serie A u Atini do evropskog prvenstva u Španiji. Ovo na kraju godine jednostavno stavi krunu na sve uspehe i na sve tokom svih ovih takmičenja, tokom svih ovih 10 do 12 takmičenja. I to je nekako onako ličenje i to krvi i znoja i svog vremena koji se uložio i naravno trud pored svega toga. I ponosna sam pre svega na sebe i na naš klub i što imamo jako puno uspešnih sportista pored sebe. Predsjednik Sportskog saveza opštine Novi Bečej Aleksandar Duin ponosan je na uspehe svih sportista opštine u protekloj godini. Moramo se potruditi da to ispratimo, jer njihov trud je veći nego što je naš, naravno, ali smo tu uvijek da ih nagradimo i da ispratimo onome što rade i da damo neki vetar u leđe koji jednostavno mora se desiti zbog njih da bi bili još uspješniji, ukoliko je to moguće, naravno, uvijek možemo više i mi što više da ih nagradimo i sami ovim činom da to bude jedna kruna, jedna zlatna kruna u njihovom radu. Kao i prethodnih godina, nagrađen je najuspešniji sportski kolektiv, a tu titul ove godine zaslužio je rukometni klub Jedinstvo iz Novog Bečeja, koji se takmiči u prvoj Vojvođanskoj ligi. Također, dodeljene su i dva specijalna priznanja, odnosno plakete za dugogodišnje sportske aktivnosti. Prvo je zavredneo naš paraolimpijac Laslo Šuranji, koji je dosadašnjim rezultatima svoje ime velikim slovima upisao u anale novobečejskog sporta, dok je druga plaketa dodeljena kuglašu Novobečejskog jedinstva Robertu Ernješiju, koji se kuglaškim sportom uspešno bavi već 30 godina. Program svečanosti dodele priznanja najuspešnijim sportistima ulepšalo je kulturno-umetničko društvo Bećarac iz Novog Bečeja nastupima svoje najmlađe grupe, odnosno pripremnog i izvođačkog ansambla.